Nastavljamo sa emisijom Vikenda. Opština Nikšić organizuje obuku o pripremi projektnih aplikacija za preduzetnice iz naše opštine. Više detalja svakako ima glavna administratorka opštine Nikšić, Biljana Vučurović, koja je i gošća Vikenda. Dobar dan i dobrodošli, Biljana. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala vam na pozivu. Pozdrav za sve gledaoce Radio Televizije Nikšić. Biljana, dobar dan i od mene. Evo na samom početku da čujemo nešto više o samom projektu. Što se tiče same obuke, obuka je jedan od vidova nefinansijske podrške koju opština Nikšić organizuje za žene preduzetnice u našem gradu. Zapravo radi se o obuci koja je dvodnevna, predviđena da bude dvodnevna obuka. Prvi dan je predviđeno da bude obuka povodom nekih, ajmo reći, takozvanih soft skills za žene preduzetnice, a drugi dan je konkretno tema pisanje, sam način pisanja projekata i projektne aplikacije. I kada se mogu prijaviti, gdje i kako ide ta procedura? Mogu se prijaviti do kraja današnjeg dana. Već nedelju dana mogli su da se prijave sve zainteresovane preduzetnice na obuku. Mogu se prijaviti na e-mail tomicsvetlana7@gmail.com. Broj učesnica je ograničen na 30, koliko sam informisana ima još nekoliko slobodnih mjesta. Dobre. Broj smo ograničili zbog toga što je... Pa po savjetu mentorke negdje ne može da se obuhvati kad je ogroman broj polaznica, ne može mentor svakoj da se posveti u dovoljnoj mjeri. Zbog toga smo ovaj broj ograničili, međutim mi ukoliko bude interesovanje veliko imamo namjeru da organizujemo još ovakvih obuka, tako da eto, pozivamo sve preduzetnice u našem gradu da se prijave. Da. E sad svakako, Biljana, sami ste rekli, osim tih financijskih momenata i financijske podrške, vrlo su bitni i ovi nefinancijski momenti, odnosno ta vrsta podrške. Iz nekog vašeg iskustva, s obzirom da ste u ovome, koliko je u stvari ženama značajno ova vrsta obuke koju ste organizovali? Pa da vam kažem, nefinancijski vidovi podrške su po mom sudu jednako važni ili možda čak u nekom dijelu i važniji nego sami financijska podrška koja se pruža preduzetnicama. Vama je poznato da je opština Nikšić za ovu godinu opredijelila 40.000 eura sredstava za podršku ženskom preduzetništvu i mi smo svjesni da je taj iznos mali i zbog toga nastojimo i nastojaćemo da taj iznos povećamo. Međutim, ono što je možda još važnije za žene preduzetnice u našem gradu jesu upravo obuke ovog tipa. To je jedna vrsta nefinansijske podrške koju je opština Nikšić obezbijedila iz razloga što smo negdje svjesni da su negdje znanje i vještine koje preduzetnice mogu steći na ovakvim obukama nešto što im valja ne samo za ovu konkretno za prijavu na ovaj konkurs, već nešto što će im u životu koristiti u budućem radu i životu i na narednim nekim konkursima i generalno znanje je nešto što vam niko ne može ukrasti. To je ono što zadržite za sebe i nešto što je na kraju krajeva i najbitnije. Da, evo kada govorimo samo o ovoj obuci, onda će se uskladiti i znanje i vještina, ali opet govorimo o nekim ključnim karakteristikama koje se odnose na pisanje samih projekata. Da li možemo u ovom trenutku sada govoriti, da li već vi imate neke detalje, koje su to ključni segmenti kada su pitanje ove aplikacije? Konkretno što se tiče obuke pisanja projekata koncipirana je, odnosno predviđena je za drugi dan obuke. Za prvi dan obuke smo predvidjeli, kao što sam kazala ranije, soft skills, takozvane meke vještine, poslovna komunikacija, uloga žene u nekom poslovnom ambijentu, kreiranje zdravog poslovnog ambijenta bez diskriminacije, što je izuzetno, mislim, važna tema. Zapravo, diskriminacija je nešto što je teško prepoznati i u toj poslovnoj komunikaciji žene često nailaze na razne vidove diskriminacije, a da ih ne mogu ni prepoznati, čak ni osobe koje vrše diskriminaciju nisu svjesni da zapravo se ponašaju diskriminatorski. Zato je važno negdje kroz ove obuke naučiti žene kako da prepoznaju diskriminatorsko ponašanje i kako da na odgovarajući način
prosto reaguju na takve vrste, na takva ponašanja. Također, ono što je predviđeno u prvom danu jeste da se obuhvati negdje proces donošenja odluka. U poslovnom svijetu izuzetno je važno na koji način se donose odluke, kad se koja odluka donosi. Također, poslovna komunikacija i negdje rješavanje konflikata je izuzetno važno. To je negdje nešto što je predviđeno za prvi dan. Konkretno što se tiče pisanja projekata, predviđen pisanje, dio koji se tiče pisanja projekata je predviđen za drugi dan obuke. I tu u tom dijelu će ženama biti dostupne informacije u smislu kako da apliciraju, gdje mogu da apliciraju, na primjer, osim ovog projekta koji je opština Nikšić organizovala, kod kojih institucija mogu da apliciraju, da traže alternativne izvore finansiranja, kao i kod donatora. Također, šta je važno da jedan projekat sadrži, to će sve na obuci mentorka da sprovede i da negdje upozna žene i da im na taj način olakša, i ne samo za projekat opštinski, nego i za druge projekte. E sad, čini se da je žensko preduzetništvo podržano više nego u bilo kom drugom možda periodu i da se zaista radi dosta na tome. Ali Biljana, iz nekog vašeg iskustva, pošto ste vrlo angažovani na tom segmentu, koje su to najčešće prepreke sa kojima su se žene preduzetnice susretale do ovog momenta? Pa da vam kažem, iz mog dosadašnjeg iskustva, ono što ja primjećujem jeste da im je najčešće problem upravo taj finansijski aspekt projekta sa kojim one apliciraju. Vrlo je teško predvidjeti sve troškove koje ćete imati u nekom poslovnom angažmanu, i zbog toga prosto to im je negdje, kako da kažem, najteži dio sa kojim se one suočavaju. Ovdje kod konkretno ovog konkursa za žensko preduzetništvo taj finansijski aspekt je, hajmo reći, opština Nikšić preuzima taj finansijski rizik na sebe time što im dodjeljuje sredstva koja su im potrebna da započnu biznis. Međutim, sam tok njihovog razvoja, njihovog biznisa, naravno, i nailazi će na brojne prepreke. Zbog toga je opština Nikšić negdje angažovana u tom dijelu da prosto bude pravi partner ženama, preduzetnicama u našem gradu, da im se nađe na tom putu, kako od momenta te dodjele financijskih sredstava, tako i kroz čitav taj proces, proces razvoja nekog biznisa. Da, evo Biljana, vi ste baš lijepo sad rekli da je zapravo opština Nikšić partner svim preduzetnicama. To podrazumijeva i neku komunikaciju, sad ne znam da li se odnosi svakodnevna ili ovako pak malo odložena. Sad, iz vaše komunikacije, šta kažu preduzetnice? Gdje manjka zapravo, koji su im to problemi, koje su to njihove nedoumice, šta je ono što negdje koči njihov biznis ili da bi počeli ili da bi nastavili realizaciju projekta koji su započeli? Pa da vam kažem, žene u Nikšiću su po mom iskustvu i iz ovog dosadašnjeg iskustva poprilično skromne i one uglavnom ne traže puno. Zbog toga smo mi negdje angažovani mnogo više na ovom polju kako bi ih otvorili da što više sa nama komuniciraju, da što više podijele sa nama njihovih problema, jer mi prosto da bi bili pravi partner ženama, preduzetnicama, moramo stalno da budemo sa njima u kontaktu i da čujemo šta su to njihove prepreke u radu, na koji način one smatraju da te prepreke treba da se prevaziđu. Upravo kroz ovu obuku, ova obuka je predviđena kao da bude jedna interaktivna obuka. To nam je izuzetno važno bilo da takvu obuku organizujemo, zbog toga što je to način da mi dobijemo od preduzetnica zapravo feedback i negdje prave informacije šta je to, koji su njihovi ključni problemi, kako bi mi kreirali i koncipirali politike kad je žensko preduzetništvo u pitanju za u buduće. Ajme, ili možda neki zajednički problem? Pa najčešće su financije. Prosto negdje mi smo toliko u povoju što se tiče ženskog preduzetništva da negdje u ovom trenutku najčešće nešto što one smatraju da im je problem jesu samo financije. Međutim, mi smo svjesni da to nije prosto jedini problem i jedini izazov, i zbog toga negdje se trudimo kroz ove vidove obuka nefinansijske vrste
podrške, da im prosto otvorimo vidike i za neke druge stvari sa kojim problemima će se one evidentno suočiti kada je u pitanju, kada je u pitanju poslovni ambijent. Da. A Biljana, čini li vam se da, s obzirom da za svaki posao je definitivno potreban pouzdan partner, pa negdje opština Nikšić koja se ponudila kao dobar partner, čini li vam se da se više žena tokom vremena ohrabrila u stvari da postane preduzetnica i da uplovi u taj poslovni svijet imajući iza sebe jednog pouzdanog partnera? Ja iskreno vjerujem da sve ove aktivnosti koje mi sprovodimo da daju efekta, koliko vidim i zaista jeste interesovanje veliko. Mi smo organizovali i infodan povodom raspodjele sredstava za žensko preduzetništvo i odziv je zaista bio veliki. Konkretno za ovu obuku ostavljamo prostora da se sve preduzetnice prijave evo do zadnjeg dana, jer je obuka počinje sjutra, prvi dan obuke je sjutra, drugi dan preko sjutra, dakle do zadnjeg dana je otvorena mogućnost za apliciranje, a i u buduće slobodno mogu da kontaktiraju opštinu Nikšić i da izraze interesovanje za određene vrste obuka i mi ćemo se potruditi da izađemo u susret ukoliko u dovoljnom broju, ukoliko se pojavi dovoljan broj preduzetnica. Zaista vjerujemo da ukoliko mi sa naše strane na transparentan način prosto pokrećemo aktivnosti koje se tiču ženskog preduzetništva, trudimo se i kroz ove vidove komunikacije i medije i da što više budemo, da se što više promoviše žensko preduzetništvo i na taj način i da budemo maksimalno transparentni kako bi što više žena u našem gradu prosto osjetilo negdje da imaju pouzdanog partnera, da jednostavno da preduzetništvo da bi preduzetništvo je hrabrost. Zapravo. Jeste, iskreno, da, to preduzetništvo dobro reći, je hrabrost i i negdje mi potpuno razumijemo žene da nije lako prosto ohrabriti se i krenuti u te vode i zbog toga sve ovo radimo i preduzimamo sve mjere koje su nam poznate da daju efekta da bi u našem gradu prosto to negdje zaživjelo i krenulo na bolje. Da, Biljana, već ste mi negdje djelimično odgovorili na moje pitanje, vezano je za sam kontakt i dalje organizaciju rada sa polaznicama obuke. Nakon drugog dana, nakon što završe obuku, koji su vaši koraci koji ćete dalje preduzeti? Pa nakon završetka obuke imamo, mi zaista imamo puno planiranih aktivnosti koje i kao komisija za žensko preduzetništvo i kao opština generalno imamo namjeru da preduzmemo. Razvoj ženskog preduzetništva u našem gradu je strateški cilj i negdje kao što smo najavili na infodanu, mi u opštini imamo namjeru da, odnosno nastojaćemo da naredne godine obezbijedimo više sredstava u budžetu za ovu namjenu, za namjenu ženskog preduzetništva. Obuke su nešto što imamo namjeru da organizujemo i u buduće, međutim to nije jedino što je nama u planu. Mi zaista ono što smatramo da je još izuzetno važno jeste i umrežavanje žena preduzetnica. Dakle, u tom smislu mi planiramo da organizujemo i okrugle stolove na kojima će se prosto žene preduzetnice i neke od žena iz našeg grada koje su već uspješne podijeliti svoje iskustva i negdje kroz tu razmjenu iskustava, kroz umrežavanje, prosto nastojaćemo da utičemo na njih da se ohrabre, da ohrabre, da jedna drugoj budu podrška, podsticaj, pomoć i naravno uz nas, opštinu Nikšić kao partnera, vjerujemo da zaista će uspjeti u tom cilju da postanu preduzetnice, da se ekonomski osnaže i da jednostavno budu samostalne žene koje su uspješne u svom biznisu. Reče bi zajedničkim snagama do nekog ekstra cilja. jeste. Ono što bih ja željela da poručim svim ženama preduzetnicama jeste to da ukoliko imaju jasno definisan cilj i ukoliko imaju korake, odnosno načine na koje smatraju da će najbolje doći do tog cilja, ne treba od njega da odustanu. Znači, prosto
mislim da je važno da budu hrabre i da ne odustanu od svog cilja i namjere da se ostvare u preduzetničkim vodama. A za svaku nedoumicu se mogu obratiti vama, ili? U svakom slučaju mogu. Komisija za žensko preduzetništvo je zaista na raspolaganju za sve teme za koje smatraju da i mi možemo pomoći. Da. E sad, Biljana, osim povećanja budžeta za 2024. godinu koji će se izdvajati za žensko preduzetništvo, vi najavljujete mnogo noviteta i u smislu jačanja ovog segmenta. Da li nam možete nešto otkriti ili još rano da govorimo o tome? Pa evo, ovo su negdje, malo prije smo pomenuli, neke ključne korake koje mi imamo namjeru da preduzmemo. Razvoj ženskog preduzetništva je strateški cilj ne samo na lokalnom nivou, nego i na nacionalnom nivou. Ono na čemu zaista moramo svi zajedno raditi, ne samo kao opština Nikšić, da, nego kao kompletno društvo, jeste na transparentnosti u ovoj oblasti, na negdje podsticanju i pozivanju žena, na prosto afirmisanju žena da se pokrenu i da rade na tome da ostvare svoj sopstveni biznis. Jer zaista samostalna žena, jaka žena je stup društva svakog, tako i naše zajednice. Kažem, kroz razne vrste obuka, kroz razne vrste komunikacija sa ženama, kroz interaktivne radionice poput ove koja će biti organizovana, ja čak mislim po prvi put u organizaciji samo opštine Nikšić. Opština je možda ranije organizovala obuke, ali u partnerstvu sa nekim institucijama sa nacionalnog nivoa. Ovdje, ovo je nešto što smo zaista potpuno sami organizovali i kreirali i negdje smo, vjerujemo da će ovo biti nešto što će podstaći naše sugrađanke da više apliciraju na ovakve projekte i da se više, da budu hrabrije, da postanu preduzetnice. Neka bude tako onda. I još jednom da napomenemo, vremena za apliciranje ima do kraja današnjeg dana. Do kraja današnjeg dana jeste na mail tomicvetlana7@gmail.com. Očekujemo ih, pozivamo ih, apelujemo na njih da se prijave, jer kažem, jeste za ovu radionicu broj ograničen, međutim ukoliko se pokaže da će interesovanje biti dosta veliko, mi smo voljni i organizovat ćemo dodatnu obuku, ponoviti ovu istu obuku. Prosto tu smo da uradimo sve što je do nas da bi ženama u našem gradu pomogli da se osnaže finansijski. Eto, za sve koje su se prijavile, s jutra počinjete, mi vam želimo puno uspjeha i sreći i da realizujete sve ono što ste i planirali. Hvala vam veliko, ja se zaista nadam da će sav naš trud i rad imati efekta i negdje i do sad je pokazalo da ima efekta, tako da eto, očekujemo sve žene iz našeg grada koje su se prijavile s jutra i preko sutra na radionici. To je to. Hvala. Vidimo se mi opet da sabiramo utiske sa nekih novih obuka i novih projekata. Obavezno, hvala vam. Definitivno. Hvala. E, mi ćemo